Poštovana braćo u vjeri, cijenjeni džemate, pred nama su dani u kojima ćemo sjelima različitim svjedočiti. Uglavnom onim sjelima na kojima se čine ona djela, baš ona djela s kojima on uzvišeni nije zadovoljan. Vjernik tom sjelu ne pripada. I vjernik ne može sjesti za sofru za kojom se haram čini. Ovim dunjalukom hodimo i na tom putu konstantno kao vjernici imamo obavezu sebe prepitivati. S kim to ti i ja sjelimo? Kome svoje vrijeme poklanjamo? I kome smo to, braćo, srca svoja otvorili i kome i kako hrlimo? Jer svaki insan je na vjeri svog bliskog prijatelja, pa neka svako od vas gleda sa kime se druži, kazuje poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Nažalost, danas među onima koji sebe nazivaju sljedbenicima ummeta Muhammeda alejhi selama, među onima koji nazivaju sebe vjernicima, svjedočimo da se srca ljudi poklanjaju onima kod kojih se uglavnom ima neki interes. Srca se ljudi poklanjaju onima za čim alkohol i sve ono s čime gospodar nije zadovoljan čini. Samo zbog jedne stvari. Jer nas je briga šta će neko kazati zašto ti i ja nisam za tu sofu. Briga nas je šta će neko kazati zašto sina ili kćerku nismo oženili ili udali sa alkoholom. A nije nas briga da poslanik kaže i onaj koga toči, koga proizvodi, kome se donosi i ko se njegovim parama hrani. Te ljude prokleli, isti saf stavio. Bitno nam je šta će drugi o nama kazati. A nije nam bitno šta će gospodar nebesa i zemlje i oni koji su danas zajedno s nama u saf klanjaju. Šta će oni o nama misliti kazati? Braćo, nama je briga gdje će naše stanište na ahiretu biti. Hoće li to biti džennet ili će to biti džehennem? A onaj kome je to briga, a vjerniku je to uvijek briga, neka gleda s kim sjeli, kome svoje vrijeme poklanja i kome je srce svoje dao. Neka pogleda s kim se druži pa će znati kojoj skupini na ahiretu pripada. Ili onima koji su na putu ka džennetu ili onima koji su na putu ka džehennemu. Ashabe poslanika sallallahu alejhi ve sellem, braćo, najviše obradova kuranski ajet kojeg uzvišeni objavi zbog hala, zbog stanja jednog od ashaba po imenu Seuban, koji je bio iz Jemena, pa mu poslanik alejhi selam kad ga oslobodi ropstva reče vrati se u Jemen. A on, Seuban radijallahu an, on izabrao društvo poslanika i njegovih ashaba u Medini. Jedno vrijeme nije se pojavljivao, pa poslanik zabrinut pita šta je sa Seubana. Pojavi se Seuban, ashab Resulullahov, onaj koji je najboljoj generaciji pripadao, koja je hodala ovim dunjalukom, dođe pred poslanika, a poslanik ga upita. O Seubane, jesi li ti nešto bolestan? Šta te muči? O Allahov poslaniče, dobro sam. Nisam bolestan. Ali Allahov poslaniče, nisam te vidio već neko vrijeme i kad te ne vidim, puno staješ. Ali Allahov poslaniče, kad se sjetim ahireta, bojim da te tamo vidim. Pošto ćeš ti biti sa Allahovim poslanicima, pošto ćeš ti biti sa odabranim, a šta ako ja ne uđem u džennet, pa te ne budem mogao vidjeti? Šta ako uđem u džennet pa ne dođem do tebe?
Allahu poslaniće. A onda, braćo, onda zbog brige ovoga ashaba u čijem društvu će biti. Ne odgovara poslanik, nego odgovara Gospodar nebesa i zemlje. Šalje svog meleka Džibrila sa riječima وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولُ. A oni koji su pokorni Allahu i poslaniku, oni čije je društvo Allah i njegov poslanik. فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ. Takvi će biti sa Allahovim vjerovjesnicima, sa Allahovim iskrenim robima, sa Allahovim šehidima. A onda Allah kaže وَحَسُنَ رَفِيقًا. A divni su oni društvo, veli Gospodar nebesa i zemlje. Braćo, vjernici smo. Pogledajmo malo oko sebi. Koga ti i ja volimo? Do čijeg mišljenja tebi i meni je stalo? Pogledajmo malo oko sebi. Kad se u društvu zadesimo ti i ja, pitaj sebe, je li ovo moje društvo s kojim ja želim sutra pred Gospodara? Eto kad dođe ta najluđa noć, a noć je bereket Gospodaru, nije to luda noć. Pitaj se šta da te smrt zadesi u tom momentu za sofrom za kojom je haram. Da li bi volio iz te sofre seliti Gospodaru? Pitajmo se, braćo. Hazreti Osman lijepo kaza. Druženje s dobrim ljudima je pohvalno, ali ugledanje na njih, to je tvoje. Na pitanje s kim se vjernik druži, ne treba ti niko drugi odgovor dati, jer ti daje odgovor Gospodar nebesa i zemlje. S kim se vjernik druži? S kim se ti i ja trebamo družiti? Kaže Gospodar, vjernici i vjernice, jedni drugima su prijatelji. A zašto su vjernici i vjernice jedni drugima prijatelji? Pa zato što jedni drugima naređuju dobro, a odvraćaju zla. Zato što su zajedno u safu pred svojim Gospodarom. Zato što zekat daju. Tako ih Kur'an, Gospodar nebesa i zemlje, opisuje. Ti i ja se zovemo vjernicima. A vjernici, braćo, oni postupaju po uputi svoga Gospodara. Oni prijateljuju sa vjernicima. Sa onima koji ih na dobro pozivaju od zla odvraćaju. Sa onima koji su s njima u safu. Ima li mahana? Ima. Nema čovjeka bez mahani. Ali onaj koji je s tobom u safu, vi jedan drugom ćete najlakše mahane popraviti. Vjernici slušaju upute svoga Gospodara i biraju sebi društvo. Društvo vjernika i vjernica. Jer poslanik alejhi selam kaže, vjernik je vjerniku ogledalo. Braćo, baš onako kako ujutru kad ustanemo na ogledalo se pogledamo i ako ima neka mahana koja je u toku noći nastala, mi nastojimo da je što prije popravimo kako bi lijepi izašli pred svijet. Isto tako je tvoj brat po vjeri ogledalo uz pomoću koje nastojiš ukloniti onu mahanu koju na svojoj duši ima. A svi imamo. Vjernik je vjerniku ogledalo. Nije ti, brate, prijatelj onaj koji te tapška po ramenu zbog nekog ovodunjaličkog interesa. Nije ti prijatelj onaj koji tebi meni na propust ne ukaže. Koji tebe i mene dobru ne pozove. I koji tebe i mene ne pozove da od zla se maknem. Nije to tvoj i moj prijatelj. Znajte, braćo, društvo je ono koje kreira stavove. Tvoje i moje stavove. Koliko god da si dobar, kada određeno vrijeme u nekom lošem društvu provedeš, vremenom ćeš poprimiti osobine tog društva. Koliko god da si loš, kad određeno vrijeme u hajirli društvu provedeš, neminovno da ćeš vremenom ono dobro iz tog društva sa sobom ponijeti.
Mi smo vjernici. A vjernike Allah poziva. Strpi se, kaže gospodar, sa onima koji gospodara svoga dozivaju. I nemoj skloniti pogled od onih koji su čestiti. Nemoj bježati od društva koje je čestito. Onom društvu s kojim ne bi volio sutra pred gospodara izaći. Braćo u islamu, valja ove savjete poslanika čuti i valja ih djelom svojim posvjedočiti. Valja bježati od društva koje je haramu sklono, a valja se prikloniti društvu koje će gospodar nebesa i zemlje učiniti da zajedno ruku pod ruku u džennet zakorači. Dade poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike savjeta sahabima, toj najboljoj generaciji. Veli im poslanik ovako: doći će vam jedan čovjek iz Jemena, najbolji je od tabiina, od onih koji vjeruju mene, ali me nisu vidjeli. Njegovo ime je Uvejs. Imao je gripu, pa je molio Allaha dželešanuhu da ga izliječi i Allah ga izliječio. Osim koliko je veličina jednog dirhema ili dinara što mu je ostalo na njegovom dlanu. Pa kad neko od vas, braćo, zamislite, poslanik se obraća najboljoj generaciji koja gleda Muhameda, sallallahu alejhi ve sellem, i kaže im poslanik, ima tamo neki čovjek. Koliko je važno društvo birati. Doći će. Bio je bolestan. Biljeg ima na dlanu. Ako ga neko od vas sretne, kaže poslanik, tražite od njega da uči dovu za vas. Mislite. Poslanik kaže najboljoj generaciji, ako sretne kod tog čovjeka iz Jemena, tražite od njega da moli Allaha za vas. Naravno, ne pojavljuje se poslanik preselio, hadž, traži Hazreti Omer tog čovjeka. Svaki put kad bi došle hadžije iz Jemena, Omer pita za tog čovjeka. Ali zamislite, Omer, onaj kome je džennet obećan, on traži društvo ovog čovjeka. Stigle jedne prilike hadžije iz Jemena, pita Omer za tog insana, kažu ovi njemu, mi ne znamo nikoga, ali imamo nekog čobanina gore, čuva nam ovce naše i stada naša i deve. Gore enoga, on nas. To prati i čuva nam naše stado. Pa gdje njega upitaj? Dođe Hazreti Omer gore. Čovjek čuva ovce. Čuva stado jemenskih stanovnika. Kad je Hazreti Omer vidio biljeg poslanik kojeg je opisao na dlanu Vejsa, počeo je plakati i kazao mu, Omer kome je džennet obećan, uči dovu za Omera i za ovaj ummet. Mi, braćo, tražimo društvo negdje drugo mimo ovog društva. Mi smo narod kome je važno šta će neko kazati tamo od ovih drugih naroda preko naših granica, a nije nam važno šta će ljudi koji s nama klanjaju kazati o nama. Mi smo narod koji smo spremni prihvatiti svačiju drugu kritiku koju nam uputi, samo nisam spreman prihvatiti kritiku od čovjeka s kojim klanjam 5 puta dnevno. Omer, kome je džennet obećan, kaže u Vejsu, uči dovu za nas. Braćo, mi prolazimo svakodnevno pored naših džamija. Prolazimo svakodnevno pored halki na kojima se na dobro poziva, a od zla odvraća. I mi to izbjegavamo, a biramo društvo u kafani. Biramo društvo koje ogovara. A onda se pitamo što nema hajra u našim životima. Što nema hajra u mojoj porodici. Svoje buduće hanume, momci, svoje buduće hanume tražimo. Pa kako će nahajriti? More li? Pa ne mere. Ako je s haramom započelo, kako bolan očekivati kako treba. I zato i sebe pozivam da povedemo
prepustili da sjele s njima. Da povedemo računa kome smo srca svoja otvorili, vrata svojih porodica otvorili. Jer znajte, braćo, ko svoje srce okrene Allahu, neka taj zna da će Allah srca vjernika okrenuti prema njemu. Tako nas posavjetova poslanik, sallallahu alaihi wa sallam. Gospodaru, naš grijeh nam naše oprosti, onaj koji prašta i prašta njemu liše. Amin. Ela ina sanal kelama, vrgan nizam, kelamullahi.